Agrokaravanova ove nedelje vodi u Vršac. Uživat ćete u delima Paje Jovanovića i saznati neke male tajne o velikom srpskom slikaru. Upoznat ćete čoveka koji je patentirao svoj pronalazak, jedinstven u svetu, kafu od svetle. Čućete i korisne savete o uzgoju goveda rase Hereford i saznati šta je sve potrebno za otvaranje organske mlekare. Uz sve to, otkrićete i kako izgleda banatski safari. Agrokaravan, nedelja, 16 časova i 5 minuta. Samo na AgroTV-u.